GPS lokator odao Davida Kneževića. U potrazi za telom Ane Knežević, policija sumnja da je njen suprug imao saučesnika. Primećen neobičan detalj u šumi kod Vičence. Potraga za Anom Knežević Hjano skoncentrisana je posljednjih dana na Vičencu. Prema pisanju italijanskih medija, istražne organe je na taj potencijalni trag naveo GPS lokator koji je osumnjičeni David Knežević, Anin bivši suprug, imao u svom automobilu. Istražitelji su primetili da se tokom svog putovanja od Španije do Beograda u iznajmljenom vozilu zadržavao na potezu oko puta Cogolo del Cengio. Prateći rutu kojom je automobilom osumnjičeni David Knežević išao od Madrida do Beograda, policija je primetila da se Knežević zaustavlja u podnožju visoravni Asiago, koju inače odlikuju nepristupačni tereni. Zbog gustog šiblja i rastinja područje nije usputna stanica turista. Ovi tragovi zajedno sa snimcima sigurnosnih kamera i baznim stanicama koje su uhvatile signal njegovog telefona, naveli su italijansku i špansku policiju koja za Anom Knežević traga od februara, da proteklih dana pročešljaju ovaj teren. U pretrazi terena aktivno učestvuju forenzičar i vatrogasci sa psima, a prema informacijama italijanskih medija, istražitelji ne isključuju mogućnost da je osumnjičeni Knežević imao saučesnika. Njen suprug David Knežević je početkom maja uhapšen na međunarodnom aerodromu u Majamiju, a priveli su ga agenti FBI po povratku iz Srbije, gde mu živi majka. Uhapšen je na Floridi zbog navodne umešanosti u otmicu i nestanak svoje supruge. Prema izvorima italijanskih medija, i njen suprug je taj koji je FBI ukazao na područje Vičence, posebno na putu Costo u Cogolo del Cengio, gde navodno treba tražiti Anu. Prema dosadašnjoj rekonstrukciji događaja, policija i tužilaštvo sumnjaju da je Knežević u Beogradu u danima njenog nestanka iznajmio automobil u jednom rent-a-car agenciji, te da je njime otputovao do Madrida. Iako je najpre dogovoreno da vozilo vrati 17. februara, javio se agenciji i obavestio ih da će ga ipak vratiti 24. marta. "Morao sam da zatamnim stakla na automobilu jer mi smeta svetlost", rekao je Knežević tada osobi koja mu je iznajmila automobil. Automobil je vratio 15. februara, ali je dan ranije pozvao agenciju i rekao da je zaspao za volandom, zbog čega je doživeo saobraćajnu nezgodu. Policija je kontrolom sistema ovog vozila utvrdila da je do 29. januara prešlo 77.053, a kada je vraćen u agenciju, ta brojka je iznosila 84.730. To znači da je Knežević u tom vozilu prešao gotovo 7.000 kilometara. Analizirajući Kneževićevo kretanje tih dana, policija utvrdila i da je na iznajmljenom automobilu, osim zatamljenih stakala, menjao i tablice. Po svemu sudeći, to je hteo da objasni rekavši da je imao nezgodu, ali se policiji u Španiji javio muškarac sa prijavom da su mu ukradene registarske oznake. Upravo one koje su kasnije viđene na Kneževićevom iznajmljenom Peugeotu. Podsjetimo, na osnovu podataka iz istrage, policija ga je dan pre Aninog nestanka oko 21 čas uveče locirala blizu zgrade u kojoj je stanovala njegova još uvek važeća supruga, iako su mesecima bili razdvojeni u iščekivanju brakorazvodne parnice. Kako je objašnjeno, on je obilazio i nadgledao zgradu kako bi video način da uđe neprimećen u nju. Istraga je utvrdila da je David, kako bi prošao neprimećen i kako ne bi ostavio tragove o svom boravku, odlučio da ne boravi u hotelu,
apartmanu ili hostelu, već je prema izvorima iz policije prespavao u automobilu. Ipak brojne sigurnosne kamere su snimile njegovo kretanje, pa je tako primećen u zgradi u kojoj je Ana boravila u Madridu, kao i u obližnjoj prodavnici gdje je kupio sprej kojim je kasnije pokušao da prekrije kameru. Ključan trenutak zločina dogodio se kada je David došao do zgrade. To je bilo 2. februara oko 22 časa i 15 minuta, kada je Ana prestala da odgovara na poruke i telefonske pozive rodbine i prijatelja. Posle ovoga policija je rekonstruisala njegovo putešestvije pomoću saobraćajnih kamera koje su snimile automobil sa njegovim registarskim tablicama. Obelodanili su španski novinari. Knežević se nalazi u pritvoru u Majamiju. Osumnjičen je za umešanost u nestanak svoje supruge, ali nije isključeno da će to krivično delo uskoro biti prekvalifikovano. Knežević od hapšenja negira krivično delo koje mu se stavlja na teret. Buran razvod supružnika Knežević, koji prema pisanju medija u Sjedinjenim Američkim Državama još uvijek nije bio zvaničan, usledio je nakon 12 godina braka i upravo je to bio razlog da se Ana odseli u Madrid. Članovi njene porodice i prijatelji su ispričali da su se David i Ana sporili zbog pozamašne imovine koja je procenjena na 15 miliona dolara. Oni su vlasnici 3 kuće na Floridi, od kojih jedna vredi više od 900.000 dolara, kao i firmu koja se bavi održavanjem računarskih mreža. Inače je David Knežević, američki biznismen srpskog porekla, koji je u Južnoj Floridi sa bivšom suprugom Anom vodio firmu. Posljednji put saslušan je u ponedjeljak nakon što je tužilaštvo dovelo u pitanje prodaju imovine neposredno pre Aninog nestanka. Tužilaštvo smatra da bi mu prihodi od te prodaje omogućili bekstvo ukoliko bi bio pušten uz kauciju. Knežević se izjasnio da nije kriv za nestanak svoje supruge. Uhapšen je 4. maja na aerodromu u Majamiju u trenutku kada je doputovao iz Srbije i odmah mu je na teret stavljeno da je odgovoran za nestanak Ane Knežević, tačnije svoje supruge.